U četvrtom kolu kvalitetne lige regiona Istočne Srbije za juniorke, mlade košarkašice gimnazijalac Tigra savladale su u hali K ekipu Sveta Ana iz Kuršumlije sa 64-37, poluvreme 27-17. U timu su bile i devojke koje igraju za seniorsku ekipu sa manjom minutažom, ali su pravu priliku ovoj utakmici dobile one mlađe, na čelu sa Unom Mitić. Meč je obeležila Nađa Anđelković, postigla je 20 poena, čak 6 trojki. Posle ove pobede, naše juniorke nastavljaju trku sa ekipom Aktavis Akademije iz Leskovca za prvo mesto. Ovu utakmicu smo iskoristili da pojedine igračice koje manje igraju u seniorskoj ekipi, a pri prvoj ekipi, tako da dosta dobra provera. Ekipa Kuršumlija je izuzetno visoka ekipa u odnosu na nas. Međutim, pogodili smo par šuteva, otvorili par kontranapada i odmah je sve mnogo lakše bio. Čestito bih protivniku. Mi nastavljamo svoju borbu za prvo mesto. Trenutno smo na skoru od 2 pobjede i 1 porazom. Tako da imamo još 3 kova pred nama, pa vidjet ćemo. Pobjednik ove lige ide na državno prvenstvo za junior. Najbolja ekipa iz kvalitetne lige regiona Istočne Srbije za juniorke obezbedit će plasman na završni turnir prvenstva države među 8 najboljih i juniorskih ekipa u zemlji. Jedini poraz do sada juniorki gimnazijalca doživele su u Leskovcu. Njihov međusobni duel u Pirotu odlučit će najvjerovatnije o prvom mestu.